Danas je u posjeti našem gradu delegacija iz kineske oblasti Shaanxi, koju je predvodio gospodin Meng. On je predsjednik Akademije za urbanizam i ruralni razvoj. Tema je bila razvoj urbanizma na prostoru našeg grada i koji su to naše iskustva koje možemo prenesemo našim prijateljima iz Kine. Mi smo predstavili sve ono urbanističke akte koje smo donijeli na prostoru grada Sremske Mitrovice, generalni urbanistički plan, plan detaljne regulacije, naseljenih zona, zatim oni zona koje obuhvataju poljoprivredno zemljište, kulturno-istorijsko nasljeđe, razvoj sportske infrastrukture i sve ono što je njih zanimalo, kako oni sagledavaju na prostoru Republike Kine, tako i ovdje na prostoru Srbije, da li postoji neka velika, da kažemo, razlika u zakonskoj regulativi. Ono što nas posebno raduje je da ne postoji velika zakonska razlika, da su ti planovi manje više, odnosno zakonski okviri, da kažemo, usklađeni i približeni i postoje neki osnov za buduće ulaganje kineske privrede, kineskih privrednika u Srbiju, a samim tim i naše regione. Ja ću da podsjetim da je ovo četvrta delegacija iz Narodne Republike Kine koja je za neke 2,5 godine posjeti Sremskoj Mitrovici. Prva je bila za oblast privrede, druga je za razvoj privrede i privredne saradnje, treća je za omladinski sport, četvrta je urbanizam koja je neka, da kažemo, krovna posjeta koja je objedinila sve ove oblasti, obzirom da kineski investitori su zainteresovani za ulaganje u našu zemlju, u naš region i oni žele na iskustva koje mi ovdje imamo i planska akta koje smo doneli da stave pri svoje investitore, da kažu da je ovo područje i zemlja koja je dobro za ulaganje i za investiranje. Ono što smo također dobili kao pohvalu jeste da smo uspjeli u oblast u toj zakonskoj regulativi, kažem, na korak ispred i to je jako dobro. Mislim da će to u velikoj meri olakšati njihovu odluku i dolazak u Sremsku Mitrovicu ili Srbiju.